Prvenstva bili su jednaki na tablici, pa je sudac Dušan Maksimović u finalnom susretu između Partizana i Olimpije u Ljubljani produžao utakmicu sve dok Partizan nije dao gol i osvojio prvenstvo. No u Splitu su slavili moralni pobjednici. U 1979. godine Split je živio za mediteranske igre, a splitski prvoligaši dobili su novi stadion. Sa stare plinare preselili su na impresivnu poljudsku ljepoticu. Pa iako je novi stadion predstavljao radost upotpunjenu devetim slavljem za osvojeno prvenstvo, rastanak sa starim placem na kojemu se igralo 69 godina nije mogao proći bez suze u oku. U vitrine novog stadiona nastavili su se nizati trofeji. Pokale pobjednika nacionalnog kupa 84. 87. godine donijela je generacija Gudelja, Sliškovića, Vulića, Udara, braće Vujović, Čelića, Gračana, Deverića, Barovića. Uoči samog početka trećeg rata, koji vremešni klub bilježi u svojoj povijesti, Hajduk je u lipnju 90. godine nakon proglašenja Dana državnosti, 30. svibnja, na poziv tamošnjih Hrvata krenuo na turneju po Australiji. Uoči izlaska na teren, u susretu sa reprezentacijom Australije, s dresova su samoinicijativno skinuli crvenu zvijezdu i nastupili bez ikakvog obilježja. U atmosferi izazvanoj ubojstvima u Borovu naselju i teškoj ratnoj psihozi, Hajduk je usred Beograda u proljeće 91. godine pobjedio europskog prvaka Crvenu zvezdu. Gol Bokšića odlučio je više od utakmice i tako zauvijek donio u Split posljednji jugoslavenski pehar. U novoj hrvatskoj državi Hajdukovci 92. pod vodstvom Stanka Poklepovića osvojili su prvo hrvatsko prvenstvo. Godine koje slijede značile su jaku dominaciju splitskog kluba u hrvatskom nogometu. Hajduk je žario i palio na svim stadionima. Poljud je iznjedrio momke koji su proslavili klub, ali i ovu zemlju. Kao reprezentativci, igrači najjačih svjetskih timova. Stasali su Štimac, Bokšić, Asanović, Bilić, Gabrić, Rapajić, Mornar, Pralija. Bili su prvaci države 94. i 95. godine, pobjednici Kupa 93. i 95. godine i Superkupa 93. 94. i 95. godine. Hajduk je dodirnuo nebo zvijezdanim utakmicama u Ligi prvaka. Potom je nastalo zatišje do osvajanja kupa 2000. godine, kada je slavljenika vodio Pero Nadoveza i ovogodišnje toliko željene fešte kada je titula prvaka ponovno donijeta u Splitu.